الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Svaka zahvala pripada našim gospodaru, Allahu subhanu wa ta'ala. Salavat, mir i selam na Allahog poslanika, Allahog miljenika, Muhammeda alaihi salatu wa salam, njegov porodic. Braćo moja draga, ovo je naše treće današnje druženje i inša Allah posljednje druženje u ovom današnjem danu, a i u ovom serijalu gdje govorimo o iskušenjima. Opet samo kratko rezimirano u nekoliko minuta da povežemo stvari pa da prijeđemo na ostatak novog predavanja. Rekli smo u osnovi uzvišeni Allah je stvorio čovjeka da robuje uzvišenom Allahu subhanu wa ta'ala. Na tom putu obećanje uzvišenog Allaha jeste da će insan biti iskušan. Samim tim logično je ako će biti insan iskušan da bi insan trebao da poznaje tu tematiku šta znači iskušenje, šta donosi sa sobom naša ubjeđenja u pogledu iskušenja i kako se na kraju krajeva ponašati u iskušenjima. Rekli smo da uzvišen je Allah slao poslanike da pojasne ljudima kako će robovati Allahu, kome će robovati, a u svemu tome vidjeli smo kroz kakva iskušenja teška su prolazili poslanici. Allah bio zadovoljan sa njima. Rekli smo ono što bi trebali da imamo neprestano na umu, iskušenje određenog Allahovog roba nikako ne smijemo shvatiti kao negativnost. Prije toga to možemo kao tumačiti i shvatati da je to pokazatelj Allahove ljubavi prema robu. Kao što je došlo u vjerodostojnim hadisima, s ciljem da se čovjeku oprosti grijesi, s ciljem da dostigne deređu koja mu je propisana, ne može je svojim djelima postići. Rekli smo da iskušenja su shodno jačini čovjekovog imana. Pa poslanici, jer su njihova iskušenja, jer su njihov iman bio najjači, njihova iskušenja su bila najjača i nakon toga, znači, ljudi poslije njih dolazi. Allahu poslaniku više hadisa je za određeno iskušenje nagovijestio da je nagrada džennet, za gubljenje vida. Kaže Allahu poslanik osobi koji uzmije vid, istrpi se, ovo nam je veoma bitno, istrpi se, očekuje nagradu, kaže, ima džennet. Kome je preseli troje djece, pa su pitali i dvoje djece, kaže Allahu poslanik, i dvoje djece ko ukopa za svoga života, ako se strpi i očekuje nagradu od Allaha, nagrada mu je džennet. Isto tako, rekli smo gubljenje drage osobe, što je poprilično širok pojam. Neko je vezan za djecu, neko je vezan za suprugu, supruga za muža, neko je vezan za roditelje, roditelji za djecu. Gubljenje drage osobe, ako se čovjek strpi i očekuje nagradu od Allaha subhanahu wa ta'ala, nagrada je, ako Bog da, džennet. Rekli smo da je jedna veoma interesantna metoda rješavanja problema i iskušenja da čovjek gleda u one ljude koji su na većem iskušenju od njega i koji su, hajde da kažem, u većoj potrebi od njega. Rekli smo da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kao naš najbolji primjer, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vi doista u Allahom poslaniku imate divan uzor. Danas mi se svidjelo jedan brat, pročitao sam, odnosno ili sinoć, kad govori u vezi ovih naših izbora i šta ja znam prepisivanja, mi dosta puta, braću moja draga, sunnet Božijeg poslanika zaista gledamo usko. Sunnet je ovo kako se ponašati u iskušenjima. Sunnet je ovo kada dođu ta neka iskušenja, izbori i to. Ne možemo se mi, muslimani, praktičari, vjere, staviti na isti nivo sa drugim ljudima. Psuju oni, evo i mi ćemo psovat. Oni potvaraju i mi ćemo potvarat. Oni lažu i mi ćemo lagat. Ne može. Pa gdje je onda razlika? Kako ćemo zaslužiti džennet? Mi hoćemo kogod nas uvrijedi, evo da ja tebi. Ovaj opsuje ja tebi. Pa ništa onda, jedan, jedan. Nema nikakve razlike. Tako i u iskušenjima. Ako ćemo mi na iskušenja gledati kao, pod navodnim znacima, svi ostali, nema onda nikakve koriste. Pa nam je cilj da se podučimo kako je Božji poslanik prolazio kroz iskušenja i da li je se nekad požalio. Pa smo rekli da je Allahov poslanik iskušan bio gubljenjem djeci. Šestero djeci. Troje muške i troje ženski. Vidjeli ste utjerivanje u laž. Fizičko zlostavljanje.
da je došao čovjek koji ga je gušio da ga ubije. Pa smo vidjeli pritisak rodbini. Kada su 3 godine bili u izolaciji, dolazak kod Amidži, da ga on dodatno pritisni. Isto tako vidjeli ste ona izolacija 3 godine, odlazak u Taif, iskušenja materijalnog karaktera, glad i tako dalje. Uglavnom, mnogo je iskušenja kroz koje je prošao Božji poslanik. Spomenut ćemo samo još nekoliko, pa da prijeđemo možda i na najbitniji dio predavanja, neke koristi iskušenja i savjeti generalno kako i prevazići. Od stvari koje islamski učenjaci spominju kao iskušenja Božjeg poslanika jeste i gubitak voljenih osoba u životu. Vi znate kako se kad desi čovjek izgubi voljenu osobu. Nakon toga čovjek psihički, hajde da kažemo, više nije dobar. Koliko ljude može pogoditi gubitak voljene osobi? Božji poslanik izgubio voljenu ženu Hatidžu. Pazite, jedne prilike u vjerodostojnom hadisu je zabilježeno da je spomenuta Hatidža. Pa je Allahov poslanik, nakon njene smrti, pa je Allahov poslanik o njoj lijepo govorio. Pogledajte, subhanallahi, tog Allahovog poslanika, gdje god da ga pogledate, s bilo kojeg aspekta, on je vrhunac. Žena umrla, završeno, nema je. On je i dalje spominje po hajru. Znao je zaklati ovcu i tu ovcu kompletnu podijeli Hatidžinim prijateljicama, a ona mrtva. Pogledajte, pogledajte taj njegov moral. Pa je jednog dana spomenuo Hatidžu po hajru, pa kaže Aisha, ona prenosi hadis. Pa sam se ja malo probudila se umorni ljubomara i kažem ja, Allahu poslaniće, ma to je jedna, eto, starica. Allah ti je zamijenio sa nekom boljom misleći na sebe. Aisha je bila djevojka, mlada. Pogledajte odgovora Allahu poslanika, alejhi salatu wasalam, kaže, ne, nije mi, kaže, Allah zamijenio Hatidžu boljom. Odmah da riješimo veli stvari, Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ona mi je povjerovala u islam, u poslanika, drugi nisu htjeli da vjeruju. Ona mi je, sad imamo jedan drugi termin, sad dekatni, ona mi je vjerovala nevezano za islam, već mi je vjerovala generalno kad su me svi drugi izbjegavali. Ona mi je, kaže, pomogla svojim imetkom kad mi niko drugi nije pomogao. I kaže, Allah mi je od nje dao djecu. Pogledajte, znači, Božji poslanika alejhi salatu vesselam, kako i na koji način spominje Hatidžu, i gubitak te Hatidže bio velik. Gubitak Amidži, njegov Amidža čuvao je dobro lijeđa Božjem poslaniku u mnogim njegovim situacijama. Gubi Amidžu, gubi Hatidžu, ali i dalje poslanik ide. Ništa ga ne spriječava. Isto tako onaj poznati događaj svima nama, i sad smo o njemu u zadnjim mjesecima imali priliku slušati, ta hidžra. Ljudi, to je nešto veliko. Vi znate da ljudi iz Mekke kad su kretali nisu mogli sad sobom ponijeti ništa. Ostavljaš sve. Čak znate da je bilo ashaba Suhejb Rumi, kada je krenuo, kaže, he, ti si Suhejb Rumi. Ti si, kaže, došao ovdje ko fukara, sad bi krenuo s parama. Ne. Kaže, je li samo problem u parama? Pa. Kaže, da ja vama kažem gdje su moje pare. Ali ošte li mene pust da ja idem za voljenim poslanikom? Hoćemo. Pare su, kaže, tu i tu zakopane, oni našli pare, sami mene pustite. Oni su ostavili sve. Ostavili materijalno, ostaviti zavičaj je nešto teško. I znate onu predaju koja se poslije i proširila, ona je vjerodostojna, kada je ono šejh Mrkonjić je spomenuo na onom dnevniku, Božji poslanik kad je krenuo iz Mekke, popeo se na jedno brdo i pogledao u Meku. Pazite, Meka je kamenjar, ali insan će god da odraste, to je njemu najljepši. On kaže, Meki se obraćajući, ti si najbolja zemlja kod Allaha. Ja nikad ne bi otišao da me narod tvoj nije istjerao. Ali moram ići. Teški momenti, vallaj, da čovjeku srce pukne. Napustio rodnu grudu samo radi dina. Zbog mnošta iskušenja koja su bila u Meki. Znate kako je protekla hidžra? Za njim propisana potjernica. 100 deva ko donese njegovu glavu mrtva ili živ ili mrtav. Sakrivo se po vrljetima, po pećinama. Sve su to, braćo moja draga, velika iskušenja iz kojih mi trebamo naučiti koliko je žrtvovao Božji poslanik alihi salatu wasalam. U Medini, u Mekki, nije insan imao korist da rekne ja sam musliman. Sam si mogao biti nagnječen. U Medini dolazi moment kada se pojavljuju licemjeri.
da igaš korist ako rekneš ja sam musliman. U Mekki si sam mogu imati štetu, dunjalučku. Ja sam musliman, hodi vam. U Medini već dolazi drugačije, dolazi pohodi, dolazi ratni plijen. E već sad je u interesu da ja reknem da sam musliman. Pa se javljaju licemjeri. A s licemjerima je belaj. Kreću na Uhud, kad su došli ured na bitku do Uhuda, trećina vojske, hajmo mi se kaže vratiti. Predvođeni licemjerima. Kad je najteže, ostavite. Pa je Božji poslanik znao imena licemjera, pa je se strpio na tom pitanju. Isto tako, kada pogledate koliko je bitaka Allahov poslanik alejhi selatu vesselam on lično vodio. Od Bedra, od Uhuda, od Tebuka, od Ahzaba i tako dalje. Isto tako, znate onaj događaj sa u bitci na Hendeku, Allah Dželešanu kad opisuje taj događaj kaže وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرِ Medina je ovdje, iza leđa su gore židovska plemena, ovdje došli Mekelije. Muslimani u sendviću. Ovi prekršili ugovor iza leđa, kažu sabi nismo mogli u WC otići. Kopa se Hendek 3 dana gladni. Došle Kurešije s jedne strane. Allah Dželešanu opisuje u Kur'anu i kaže وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرِ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ ظُنُونَ Vaša srca su došla do ovdje, ne možeš više disat. Počeli ste u Allahu, kaže, svašta već mislit. Iskušenja, ne možeš otići u WC. U svemu tome se Allahu poslanik alejhi salatu ve selam strpio. Na Uhudu, gubitak voljenog Amidži, Hamzi. Hamza je nakon Omera bio jedan od najuticajnijih osoba koja je ojačala Islam kada je primila Islam. Gubitak Hamzi. Isto tako rekli smo onaj događaj 70 hafiza koji je ubijeno. Događaj Hendeka i zadnje iskušenje koje ćemo spomenuti u par minuta zaslužuje ono mnogo više. Jedno od najtežih iskušenja koje je prošao Božji poslanik potvora njegove supruge Aiše. O tome govori hadisi u Buhari i Muslimu, evo ja ću kratko samo rezimirati. Kaže Aiša radijallahu ta'ala anha, Božji poslanik kad bi god išao negdje na putovanje, bacao bi kocku ili izvlačio bi strelce koja će njegova supruga sa njim ići na putovanje, pa kaže tog puta izvukao mene, pa smo kaže otišli u taj pohod i vratili se. Završeno sve, kaže, pa smo na jednom mjestu odsjeli, ona je otišla, imala je potrebu za fiziološku potrebu za WC-om, otišla je, kada je počela da se vraća, morala je otići negdje daleko da je ne vidi niko od vojske, od muškaraca, tamo ju je spala ogrlica koju imala. Dok je otišla po ogrlicu, dok je se vratila, vojska otišla. Žensko, samo, pustinja. Kaže, pa sam donijela odluku da ostanem tu, da sjedim kad oni primijete da me nema. Jer kaže, ovi kad su oni došli, a Iša je bila mlada, djevojka, oni su uzeli onu korpu, ona je sjedla u korpi na devi. Uzeli 4 ljudi, podigli, ne osjećajući da nije nema tu. Kaže, kad skontaju da me nema, oni će se vratiti po mene. Pa kaže, sjedila sam i malo sam zaspala, ono što me je probudilo, kaže riječ jednog ashaba, on je bio poznat da je ostaju iza vojske, da pokupi stvari, šta kome ostani, neko nešto izgubi. Samo sam čula, kaže riječi istirđa, inna lillahu, inna ilihi rađun, šta je ovo, vidi žena. Pa je me, kaže, poznao je me, zna otprije iz djetinjstva, prije nego što je hidžab propisan, poznao je me da sam supruga Božijeg poslanika i kaže, tako mi Allaha nije, kaže, rekao ovaj ashabni riječ. Samo je, kaže, naredio Devida da klekne, ja sam se popela na devu, svoju mahramu sam zaštitila lice i odveo me do logora, stigao Božji poslanika. To je sve što je se desilo. Ali licemjeri munafici ne miruju. Pa kaže Aisha radijallahu ta'ala, pazite, Allah najbolje zna, ali da se nešto to pripiše nekom od nas, da ti neko dođe i kaže tvoja supruga je počinila blud. Ogromno. Zamislite da ti dođe neko i to kaže za poslanika Muhameda i to u pogledu voljene žene Aiše. To je vrh. Pa kaže Aiša, kad sam inače došla, razbolila sam se mjesec dana. Ne znajući šta Medina priča, Medina vrvi od te informacija, priča se da Aiša počinila blud. Pa jedne večer, kaže, izišla sam sa jednom opet svojom prijateljicom, prija su žene, jednostavno tu su kuće, išlo se daleko negdje u neki šumarak da žene jednom dnevno obave fiziološku potrebu, pa smo išli, kaže, ona je malo zapela, potukla i nešto rekla,
pa kaže šta govoriš, i onda joj počela ispričala joj priču, mjesec dana, kaže, Medina bruji o tome, ja ništa ne znam. I onda Iša počinje govoriti o tome i taj njezin osjećaj. Danima sam, kaže, plakala, ne mogu da vjerujem. Od Božijeg poslanika sam tražila, došla, otišla kod svoga babi, kod mami. Je li moguće da ljudi to pričaju? Jes, kaže, priča sa Medina o tome. Danima plačim. Nakon toga dolazi Božji poslanik, konsultuje se sa ashabima, sa Usamom, sa Alijom radijallahu ta'alanu i drugima ashabima. Je li, zna li ko išta o mojoj ženi loše? Svi kažu najbolji. Nakon toga uzvišen je Allah subhanahu wa ta'ala, nakon više od mjesec dana, objavljuje ajete u kojima je pojasnio da je Iša radijallahu ta'ala čista i da nije nikad učinila nešto slično tome. Znači, jedno ogromno iskušenje kroz koje je prošao Allahov poslanik, čak jedne prilike Božijem poslaniku dosadlo, popio se na mimber i kaže, pošto je bio čovjek koji je bio glavni organizator toga, kaj ljudi, ko će me, hajde da kažemo mi, pomoć da riješimo tog čovjeka. A vi znate, u Medini su bili dva plemena, Hazređ i Eus, i onda ovi jedni kažu, ako je od nas, mi ćemo ga riješiti, znajući da je on tamo iz drugi. Ovi drugi kaj, nećete ga riješiti. Kaj, probudila je se ta neka nacionalna strana do te mjere da su isukali sablje, hoće da se pobiju. Pogledajte šta može uraditi jedan događaj. Pa je Božji poslanik smirio situaciju da ne daje Bože ne dođe do većeg sukoba. Jedno veliko, teško iskušenje, i ja savjetujem svakom da taj događaj kod imama Buharije pročita, zaista nešto veliko što je potreslo Božji poslanika alejhi salatu vesselam, ali opet vidimo kako je to Božji poslanik alejhi salatu vesselam sve iznio. Nakon što smo vidjeli koliko iskušenja je prošao Božji poslanik, a on bi trebao da bude naš kudve, naš uzor, evo nekoliko stvari koje islamski učenjaci navode kao korist. Mi smo rekli, u osnovi mi gledamo na iskušenja kao šteta. Ali islamski učenjaci navode u knjigama, kada govori o ovom pitanju, mnogo, mnogo koristi. Prva korist, mi smo jednom indirektno ispomenuli, povratak Allahu. Vjerujte, braćo moja draga, koliko ljudi se vratilo Allahu nakon iskušenja. Dok je bio u blagostanju, dok je imao para, dok je lumpovo, ali kad dođe neki šamar, kad dođe neko iskustvo loše, nekome umre neka voljena osoba, da li otac, da li majka, da li supruga, da li dijete, da li neka saobraćajna, da li bolest, da li, ljudi onda vide svoju slabašnost. Vide potrebu za Allahom, sjedi u bolnici, svodi račune, šta je radio u životu. Pa nekad musibet bude razlog da se čovjek vrati i vjeri. Pa znači, rekli smo, stvari se ne gledaju kao jedna tačka pojedinačno, već ih gledamo u, hajde da kažemo, jednom širim kontekstu. Druga stvar, vjerujem da svako od vas je to osjetio, koliko čovjek iskrenije ibadeti Allahu kad je u musibetu. Zadesite nešto prije kad ono doviš, ali kad te pritisne nešto, kako tada ti srčano doviš? Ja, Rab, pa doviš, pa plačeš. Zar to nije uspjeh? Zar to nije korist? Da se ti vezuješ za svoga gospodara srcem, istinski. Nakon kad ono ide sve potam, pa nakon ide malo dovit. Nakon razgledaš, brojiš muhe. Ja, Rab, oprosti. Ja, Rab, daj mi. Nije bola, nema tebe nigdje. Ali kad tebe pritisne, nema tebi, više nije tebi do muha. Tebi je problem za vratom. Ja Rab, plačeš, doviš, moliš, kumiš, kukaš. Pa ta slast se ne može platiti. Bilo je ljudi iz Selefa koji su govorili, imam potrebu. Pa dovim Allahu i osjetim slast. Poželim da mi se Allah ne odazove, da ja još dovim koliko osjetim slast u toj dovi. Ne, ja dovim, ali osjetim tada tu vezu sa gospodarom da poželim, nek mi se ovo ne ispuni. Ako mi se ispuni, ja neću ovako više srčano doviti. I svi mi to znamo. Pa taj moment, ko što kaže Ibnu Tejmije, rahmetullahi alejhi, ima na dunjalku džennet. Ko u njega ne uđe, kaj neće ući u ahiretski džennet. To je džennet dunjalučki, ta ljepota, ta slast ibadeta. Sutra ćemo, inšala, govoriti u tom zadnjem predavanju baš o tom momentu slasti ibadeta. Pa znači, braćo moja draga, ta veza sa gospodarom koliko se jača, koliko insan shvati koliko je potreban svoga gospodara. Treća korist,
Iskušenja su jedini najbolji filter da pokažu ko je iskren, ko je neiskren. Kad je sve potamam, svi su dobri. Kad je sve potamam, svi priča. Ali kad dođu u šamari, tek se tada vidi ko je jak, ko je čvrst. Kad ti dođu, kad ti ponudi, evo ti pare, de prodaj vjeru, de prodaj narod, de prodaj nešto za funkciju. E, Boga mi, tada dolazi do izražaja ko je iskren i ko nije iskren. Pa nas iskušenja u jednu ruku su pokazatelj ko je kakav. I neka toga. Imate dosta puti, ja znam, ja sam nakuta ratna generacija, pa mnoge stvari vezujem za rat. U nas je bilo ljudi prije rata hodaju ovako ko paunovi. Ti bi rekao može proći kroz pećinu. Kad je se zapucalo manji od makova zrna, ne smije hranu odnijeti na liniju. A paša, prije si hodao. Znači, kad je došlo iskušenje, druga priča. Pa znači, iskušenja pokazuju kakav je ko. Lako je pričat, ja sunnet, ja a dođe iskušenje, treba pomoć nekog brata, treba otići nekoga, pa može li neko drugi, ja zauzit. Eto ti sad tvoj islam. Isto tako, dosta puta iskušenja čovjeka čisti od oholosti, od kibura, od umišljenosti. Vjerujte da Allah oprosti. Ali nekad se insan toliko osjeti neovisan. Smašao, zdrav, mlad, pare, auto. Nijem ja potrebe ni za čim. No, boli zub. Vrti dole ona bakterija Hiltovkom. Boli, ječiš, čekaš sutra. Ajde da vidiš kako se ona mala mušca te jede. Da vidiš koliko si malehan. Pokrenuo se kamenac u bubregu. I ručiš, mali kamenac, on poslije kad iziđe bolan, stav ga u oko, ručiš, da vidiš ko si, da vidiš ko lišni ti kamenčić može napraviti problem da ti oči ispadaju. Eto to si ti, Allahov robe. A prije toga beuče, ruči, halo, šta mi, ko može, ja sam glavni u gradu. Evo ide jedna mala bakterija koju ne mre ni mikroskop vidi da ti malo pregleda zube. Da malo skontaš robe, ko si i šta si. Pa znači iskušenja vraćaju insana na onu njegovu, na tvorničke one postavke, da se malo vratiš. Imaš puno onaj instalirani neke aplikacija, da se malo vratiš na tvorničke postavke. Veza sa gospodarom. Pa iskušenja insana to, insan to nauči najbolje u iskušenjima. Isto tako, vidjeli ste, u onom vjerodostojnom hadisu kaže, Allah Dželešanu odredi robu, zna u svom znanju da će on deređu dobiti u džennetu. Pa putem iskušenja to zara, ne može on sporo ibadetu, sporo on klanja, sporo posti, sporo daje sadaku, od njega izvuć euro, to ti je, razumiješ, lakše mu kutnjak izvuć. Imamo mi zaobilazni put iskušenja. Pa su iskušenja put ka povećanju deređa u džennetu. Isto tako, interesantno su malo kad ulema govori o nekom pitanju, spomenuti nešto što nikad ne bi se ti sjetio. Kaže, iskušenja ujedinjuju ljude. Ja opet se vraćam, da Allah oprosti, na taj rat. U nas kad je bio rat, dok je se zapucalo, svi su selu pričali. Dok je se potpisao primjer, ko s kim nije pričao prije rata, vraćamo se na staru. Opet ne pričamo. Ali dok je bio rat, svi sa svima pričaju. Ti sad dođu za muncu, čovjekom cijeli dan stražali te ne pričati. Moraš sa njim pričati, dosadno ti. Dok je se završilo primjer, kaže, ja s Hasom prije rata nisam pričao, ne pričam opet. Znači, nas treba škanđijat, udarat, ratovat i onda ćemo pričati. Ja, rab, što insan čudan. Pa iskušenje, vidio si, ljudi imaju problem neki u džematu, ali se neko u džematu razboli. Svi odjednom hajmo ga pomoć, hajmo mu odnijeti hediju. Pa on, jadnik, je se morao razbol da se mi ujedinimo, Allahu ekber. Pa nas iskušenja ujedinjuju. Opet je to na daleke staze dobra korist. Isto tako, čovjek kroz nijamete nerijetko shvati Allahove blagodati. Znate kako ono, insan 3 godine ako nema neke iskušenja, fino, mašala, zdrav, djeca, škola, hanuma sluša, auto, ide sve. Čovjek pomisli, ne osjetiš u kakvim si nijametima. E onda ti dođe odnekle neko iskušenje, tek ti tada vidiš u kakvim si bio nijametima, u kakvim si blagodatima. Kad se uskrati određena stvar
Imao si to, pa ti se uskrati. Imao si to, pa ti se uskrati. Dok si uživao, jednostavno ne osjetiš. Ali kada izgubiš, zato sviđa mi se dova jednog našeg hafiza dole u Sarajevu, Kenana Musića, kad on dosta puta dovi kaj gospodaru, nemoj da spoznamo nijamete tako što ćemo izgubiti. Veoma jaka dova. To treba non stop da dovimo. Nemoj gospodaru da spoznamo nijamete kad ih izgubimo. De da ih znamo dok smo sad tu da ih vidimo, pa da ti na njima zahvaljujemo. A ne da ih izgubimo i kažeš, subhanala, ja nisam ni znao u kakvim sam nijametima. E, gotovo. Ima jedan hadis oko kojeg postoji razilaženje, kaže Božji poslanik, kad je vidio koricu hljeba da je bačena, pa je rekao svojim supravama, kaže, pazite, kad Allahove nijamete i blagodati iziđu iz jedne kuće, veoma se vraćaju teško u tu kuću. Pa nemoj čekat da ti blagodati odu i onda kažeš, ej, sad kad bi ja imao ono, ja bi znao šta je. Gotovo. Znaš šta kažu na selu? Mašila kola plast. Ja, pošto sam gonio konje i to znam šta znači mašila kola plast. Kad hoćeš tovar sjeno i ako ne natraš fino kola prođeš, moraš paša otići ponovo opet pored da fino uštimaš. Kad maši kola plast, završeno. Kad nijame ti odu iz kuće, mašila kola plast. Ja vratit se, ja se ne vratit. Zato dok sad imaš, uživaj i budi zahvalan. Tako vam Allaha more li biti veća blagodat od ove koju se sad nalazimo. Pogledajte mira, pogledajte blagostanja, pogledajte sigurnosti. Imate dole naši braći, milioni u arapskom svijetu. To je samo pitanje kad će ga zarobit, kad će ga ubit, kad će mu ženu silovat, kad će ga protjerat. Nema šta da jede, nema šta da pije. I mi ovdje pogledajte naše blagodati. Wallahi, živimo nijamete koji ne zna niko osim Allah. Nemojte da te nijamete spoznamo onda kad izgubimo. Te sad da te nijamete koristimo na Allahovom putu. Nemojte da oči koristimo kako ne treba. Nemojte da uši koristimo kako ne treba. Nemojte da jezik koristimo kako ne treba. Nemojte blagostanje novca da koristimo kako ne treba. Nemojte blagostanje auta da koristimo kako ne treba. Allah nam dao da uživamo. Wallahi bilo, znate da Božji poslanik kaže u onom hadisu, ko osvani, kaže aminen fi sirbihi, u miru, blagostanju. Muafa fi džesedi, zdrav u tijelu. I ima hrane jedan dan. Ja, rab, u nas čoveče u frižderima, wallahi, svi bacamo hranu. Ima neko da nema da baca hranu? Kaže, ko osvani u blagostanju mira, zdravo mu tijelo i kaže ima hrani za taj dan ko da mu je da cijeli dunjaluk. Čovječe, u nas nema kuće koja nema rezvire i to ni to rezvira, to je nako mjesec dana se može jesti u kući. Pa znači, braću moja draga, cijeniti blagodati da ne bude da shvatimo, jer to je korist koju islamski učenjaci navodi, shvatanje blagodati, odnosno iskušenja su razlog da čovjek shvati određene blagodati. Rekli smo kroz više hadisa da Allah poslanik alejhi selatu selam kazao iskušenja, korist iskušenja da brišu grijehe. Ima vjerodostojan hadis, kaže Allah poslanik, iskušenja čovjeka znači spadaju u grijesi kao što lišće pada s drveta. Vidjeli ste onaj hadis koji smo jutro spomenuli, kaže neće prestati iskušenja čovjeka pogađati u imetku, u njegovom tijelu i u njegovoj djeci, dok ne bude hodio, nema na njemu grijeha. Opet kako? Putem iskušenja. Svakako, prije nego konkretno opet prijeđimo na šta rata ako nas zadesi iskušenje, da samo rezimiramo nekoliko onih savjeta iz prijašnjih dersova. Nikad ne zaboravi da su iskušani bolji od tebe. Insan je čudan. Kad vidi, znate kako, ono, ima jednom je bila dole onaj u Sanskom mostu skrivena kamera, pa došli, ono, to je bila naša bosanska skrivena kamera, pa došli oni ono čovjeku nekom i kažu, gospodine, ustanovljene, vaša krava ima kravlje, ono, ludilo neku. Kaže, u mene krava pase, gdje i husina krava. Veli, i husina je bolesna, hajmo neki husinu zakolju. Znači, takvi smo mi insani. Nemoj sam da ide po men, daj neki husino, ide, meni je lakše prigor kravog će i husina ići sa njom. Takvi smo ti mi. Znači, treba ići moja, ne, nek ide i hasne, meni će odmah lakše biti. E takvi smo mi. Ako znamo da je nekoga gruhalo neko iskušenje, ja sad, dobro je, ima ovoga, je udaralo jače, dobro je, meni je ovo ekstra.
Pa to je taj naš mentalitet, pa ako će tako, onda ćemo tako i razmišljati. Ako te zadesi iskušenje, musibet, problem, sjeti se poslanika, sjeti se ashaba, sjeti se ljudi šta su deverali. Pa je insanu lakši, onda jednostavno znaš, nekad pomisliš, ovo ne može insan trpiti. Kad vidiš šta su drugi trpili, to vidiš da je obični trening, čovječe, ništa, bez veze. Može insan trpiti. Isto tako, pazite, mi dosta puta, da li u toj kolotečini obaveza, zaboravimo činjenice. Ovo je kuća iskušenja, ljudi. Nemojte da čovjek sebi pokušava da napravi od dunjaluka kuća blagostanja. Ne mogu, mora biti iskušenja. Jer je tu ispit. Pa se mora pokazati kakav je kom. Allaho poslaniji kad su bili ono u hende kopali, znate kako su pjesmu pjevali, ono kao pjesmu bez normalno, bez ičega drugog, kaže, kopali su hendek i pjevaju i govori, Allahumme la ajše illa ajšul ahira, fagfir lil ensari vol muhađira, Allahu dragi, nema uživanja do ahireta. Čovjek to mora znati. Pravo uživanje koje neće biti pomučeno nikakvim lošim primjesama je ahiretsko. Ovo na dunjalu, tri dana si vesel, četvrti dan se nešto okahariš. Pravo uživanje će doći na ahiretu. I zato treba raditi. Ja sam dosta puta govorio malo u šali, ali je tako. Koliko se insan evo ovdje u jednoj Švedskoj treba potruditi da kupi trosoban stan? Čoveče, radiš 10 godina i štediš i opet možda i uzmeš i kredit i prodaš da bi nešto osvojio. Hajmo onda Allaha ti nako dunjalučki sad gledat. Šta misliš pošto vrijedi mjesto u džennetu? Vječno uživanje. Džennetske ljepotice. Gledanje u lice gospodara. Druženje sa poslanicima. Džennetske rijeke. Džennetski plodovi. Džennetsko uživanje. Koliko za to treba dati? Ako smo spremni za stan raditi 10 godina, pa za ahiret bi trebalo da živimo ko Nuh alejhi selam 950 godina, da ga možda pokušamo zaraditi. Šta je insan, da budemo iskreni, ono, haj budi iskren sam sebi, evo, da ti budu tako, kažu nas, evo, haj ti sam sebe obračunaj, evo, šta si ti uradio, da vidimo, imaš li srca ti sebi reći, ja ću u džennet. Šta si Allah ti uradio? Ljudi davali živote. Božji poslanik kaže jedne prilike, poziva na hajr, poziva u dobro. Omer radijallahu anhu kaže, alhamdulillah, kod mene se potreflo imam. Drago mu da ima da dadni. E kaže, ja ću danas se Bubekra pobijeti. Ošao kući, ženo, po polovi sve što ima, daj mi pola, u kesu i poslaniku. Ja, kaže, donio pola, ide Bubekr nosi. Kaže, Božji poslanik, koliko si donio? Kaže, sve. Ljudi davali sve što ima, sve. Šta si kaj ostavio? Ja im kaj ostavio Allaha i poslanika. Nema ništa. Dao, kaže, dao 1000 zlatnika. Pa otiđi danas u zlataru i provjeri koliko je 1000 zlatnika. Više od 4 kile zlata. A te primjeri u ashaba je bilo isto kod nas sreće, alhamdulillah i ramukella. Dao, kaže, 1000 zlatnika na Allahom putu. 4 kile zlata. Pa to čovjek će danas kada dao čovjek 4 kile zlata, sve bi psihijatrije mogu obići da mu potvrdi je li normalan ili nije normalan. Pa čoveče, da dadnije samo onaj jedan, razumije, zlatnik, pitanje je li u redu, je li ograjsu, nije ograjsu. Ljudi davali, poslao mu, kaže, halifa, 1000, on to podijedio, nije sebi nijednog ostavio. Ljudi davali, ljudi žrtvovali za vjeru. Pa, braću moja draga, znači, ahiret je nešto zbog čega se trudit. Osman radijallahu anhu, kad je opremio vojsku za Tebuk, on je dunjalukom prolaznim kupio ahiret. Poslanik je uzeo te zlatnike u svome krilu, pregršću i gleda i broji i kaže, od danas Osmanu ne može više naštetiti ništa. Kupio sa toliko para, kupio sebi džennet. Imamo li mi taj neki projekat što bi rekao da tamo gradimo kuću? Kad su došli onome namjesniku, kad mu je Omer poslao pare, kaže, ženo, daj da mi to pošaljemo tamo, na tamo investiciju. Da tamo sebi izgradimo kuću. Možemo mi ovdje to izgraditi, kaže, lako. Hajmo mi sebi praviti neđe drugu. Pa znači, braću moja draga, čovjek da zna da je pravo uživanje džennetsko uživanje. Svakako, ne isključivo, vi znate da sam ja jedan od najglasniji koji kaže, uživaj na dunjaluku. Svakako.
ali ne smijemo zaboraviti na ahiret. Isto tako, rekli smo danas od koristi iskušenja, odnosno, sve se dešava sa mudrošću. Nemoj da pomisliš nešto što se desilo kao tobe i arabi, desilo se neplanski. Sve ima svoju težinu. Allah Đelešanu el Hakim, mudri. I nešto što mi vidimo u datom momentu da je teško, vjerujte da ima svoju težinu. Ima svoju mudrost koju ćemo mi možda nekad poslije shvatiti. Rekli smo da je veoma bitna stvar koja liječi iskušenja da čovjek bude ubijeđen u akidu, onaj zadnji šest imanski šart, nije me moglo zaobići ono što me pogodilo. Ako me nešto zadesilo, nemoj potezat za onim floskulama da sam, što sam, kud sam. Završeno. Strpi se na Allahovom putu. Isto tako, generalno, kao što je došlo u nekim hadisima, dunjaluk je zatvor za vjernika, a kuća iskušenja, znači onaj zatvor za vjernika i kuća iskušenja. Od stvari i savjeta kako prevazići iskušenja jeste, vi znate onaj vjerodostojan hadis, veoma bitan hadis, težak hadis, kada je uzvišen Allah stvorio džennet i džehennem. Pa je poslao Džibrila da pogleda džennet. Džibril otišao da pogleda džennet, kad je ugledao džennet, kaže gospodaru, nema niko ko kućuje za džennet da neće ući u njega. Nemoguće. Pa je uzvišeni Allah i svoje mudrosti naredio da se taj džennet prekrije iskušenjima, strastima, izazovima. Haj, kaže, sad pogledaj. Kad je ošao Džibril, kaže, ja rab, ne znamo će li ko njega ući. Put ka džennetu je taj put. S druge strane, kaže, idi vidi džehennem. Kad je vidio džehennem, kaže gospodaru, kogod za njega čuje, neće u njega ući. Težina, kazni, azaba, patnja. Pa je Allah naredio da se džehennem prekrije strastima, izazovima. Zato kad te duša ono pozove, a što je fino gledat serije. Da znaš, to je. Ideš u tom pravcu. Ne kažemo da je to, ne daj Bože, vodi čovjeka u džehennem. Ali to je slijedjenje strasti, izazova. Kad vidiš da je trnovito, prozivaju, vrijeđaju, potvaraju, budi pametan uvijek, ali to je put. To je put ka džennetu. Isto tako, veoma je bitno, braću moja draga, u iskušenjima, rekli smo mi da su iskušenja prilika, iskušenja su prilika da mi malo revidiramo svoj život. Ali pazite ovo, ovo velik broj ljudi ne zna. Kada te zadesi nešto, trebaš razmisliti da li je to iskušenje ili kazna. Zadesu te nešto teško. Mora biti jedna od dvije stvari. Ili te Allah na dunjalku kažnjava ili iskušenje. To su dvije različite, veoma različite stvari. Raz kad to bude iskušenje, gdje ćeš se ti strpiti i očekivati od Allaha nagradu, to je iskušenje. A razlika je da si ti nešto zaradio pa si dobio kaznu. Allah poslanik ali sad sam kaže, nema prioritetnije grijeha na dunjaluku da mu se ubrza kazna od nepravde i kidanja rodbinskih veza. Možda si bio negdje nepravedan, pa si dobio dunjalučki šamar. Pa kad imaš nešto neugodno, preispitaj sam sebe. Ako ti vidiš, ono, budi prema sebi žestok. Ja, rab, ja znam da redovno klanjam, Hanuma obavlja svoje, odgajam djecu, čuvam se harama i došlo mi iskušenje. To je iskušenje, to inšala nije kazna. Ali ako ti počneš i sam sebi, Boga mi znam, provodim vremena na filmovima, na serijama, ovdje, hoću haram, hoću kamatu, hoću razgoli, hoću i muzike, hoću i teferića, hoću i kladionica u Bosni, hoću i nešto mi došlo. Ma paša kazna, 100% i dobro si prošao. Kazna. I to je dio kazni. To je upozorenje. Pa kad insana nešto zadesi i budi boj između sebe i Allah, nemoj ti sad kazat, teže, ja sam sad sjedio s računom. Ne trebaš nikom kazati. Između sebe i Allaha. Sjedi i sračunaj. Ja rab, što ovo u mene zadesi? Čekaj da vidim zbog čega moglo biti. Da li ja radim ovo. Ali ako ti vidiš, alhamdulillah, znam da sam čedan, da sam moralan, da klanjam, da postim, dajem zekijat, idem na hađ, čuvam se harama, onda je to iskušenje. Strpi se i očekuj nagradu od uzvišenog Allaha. Rekli smo da isto tako od stvari koje čovjek ne smije nikad zaboraviti u pogledu rješavanja ovih svojih musibeta, jeste da shvatiš bolan da je to pokazatelj da tebe gospodar voli.
Samislite danas na dunjalku da ti kažeš spoznao sam da me taj neki milionir, milijardir voli. To je za tebe neki najveći stepen, najveći ugled. Pa smo rekli u onim vjerodostojnim hadisima, Allahu poslanik kaže, Allah kada zavoli, kada želi hajr svome robu, stavi ga na iskušenja. Pa insan treba da te neke naše dunjalučke parametre, ubjeđenja u pogledu toga da i pokušamo mi kao vjernici rješavati. Ne da nam iskušenja pravi nove neke pritiske. Hvala Allahu, Đelešanu, što me nije moglo zaobići. Praktično sam čovjek, ja znam, braćo moja draga, da je teško. Vi znate ona ashabika, ashabi, najbolja generacija. Božji poslanik prolazi pored kabura, pored mezarluka, i žena plaće nad kaburom. Kaže Allahu poslanik, strpi se Allahu robinju. Ona nije se okrenula da vidi ko je. A kaj nisi ti pogođen onim što sam ja pogođen. Reakcija. Hoću da vam kažem, ljudi reaguju, džaba je. I onda kad je Božji poslanik ošao, on njoj kaže, znaš ti ko je to bio? Poslanik. Aj, kao ono, da sam znala drugačije bi reagirala. Pa je ošla Božijem poslaniku, došla, kaže, Allahu poslanik, nisam te prepoznala. Kaže, u musibetima strpljenje se ogleda u prvom momentu. Pa ovo sve što mi danas radimo, jeste da se pokušamo teoretski odgojiti. Zadesio me musibet. Šta ću? Inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Mi smo Allahu i Allahu se vraćamo. Nek ti kroz glavu proleti šta su poslanici trpili. Kako je poslanik trpio? To je pokazatelj Allahove ljubavi prema meni. Time mi se opraštaju grijesi. Time mi se povećava deređa. O tome bi trebalo normalno smo mi, insani, i ja se zadesim nešto pa se nekad naljuti i tako dalje. Ali ovo sve govorimo da sami sebe odgajamo. Da se preispitujemo. Rekli smo danas na početku dersa, svi mi imamo svoja iskušenja. Pa da se kroz ta iskušenja, ako Bog da, i odgojimo kako ćemo postupati. I zadnja stvar, rekli smo i više smo je puta danas ponovili, interesantno, koristan savjet da čovjek ne bude od ljudi koji uvijek stremi u pogledu dunjaluka samo gore. Da pogledamo ljude oko sebe, tako mi Allah, samo kad bi insan bio iskren prema Allahu. I da pogleda koliko je ljudi, pazite, ja, Allah najbolji zna, odgovorno smijem reći, oni ljudi koji dole prolaze sad kroz iskušenja u Siriji, i u Iraku, i u Jemenu, Allah najbolji zna, kao pojedinci, za mene su bolji muslimani od nas. Pa koliko je Allah tim ljudima koji su bolji od nas? Vi znate koliko dole ljudi ima, kad je u pitanju Kur'an, i namaz, i noćni namaz, i mnoge druge stvari, koliko su Arapi od nas otišli naprijed. To je definitivno. Ja sam živio u arapskom svijetu, kad je u pitanju ibadet i pobožnost, mi ne možemo njima biti ni do koljina. I opet prolazi kroz takve musibete. A mi živimo u takvim nijametima i opet te nijamete ko da ih ne vidimo, ko da ih ne primjećujemo. Pa da insan, braćo moja draga, bude, hajde da kažemo, objektivan. Da pogleda, ja, rab, šta ja uživam blagodati. Moglo bi to biti malo i bolje. Moglo bi, ali moglo bi biti 100 puta gori. Pogledajte dole kada vidite ljude koliki je problem kad neko ima problem, da li je sigurna čast njegove žene i njegove djece. A pogledajte nas, pogledajte nijameta, pogledajte rahatluka. Pogledajte sigurnosti, pogledajte higijeni, pogledajte čistoći, pogledajte ljudski prava. Tako mi Allah nijameti. Onna bi nijameti rabbike fehadith. O Allahovim blagodatima govorite. Boži poslanik izišao sa Ebu Bekrom i Omerom, gladni, vežu kamenje za stomak, pa su ošli kod onoga ensarije, donio im vode, donio im datula, poslije im ispeko i mesa, kaže Allahov poslanik, Ebu Bekre, Omere, tako mi Allaha. Bićete pitani za ovo. Izišli smo, kaže, iz kuće gladni, žedni. Allah nas je napojio, nahranio. Čime? Datulama, vodom. Šta mislite da je Boži poslanik imao priliku da popije vodu hladnu, zamagljenu? Nikad on takvu vodu nije popio. On je pio vodu koja je možda čija je temperatura 29-30. I to su za njih bile blagodati. Ti danas imaš, uđeš u supermarket, vallahi, ja lično uđem nekad i 5 minuta razgledam, ne znam šta ću uzeti, svega se zasitio. Da mi je nešto da poželim. Sve lijepo, ambalaža, hladno, fin, neću ovom dosadlo, ovo mi ne odgovara, ovo, po 5 minuta razgledam šta ćeš. Ne znam šta ćeš. U kakvim smo nijametima. Boži poslanik, voda, hurme, kaže, bit ćete pitanje o tome.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. U onoj suri koju svi znamo na pamet, a zatim ćete o blagodatima biti pitani. Pa živimo, braću moja draga, u velikim blagodatima. Nemojte dozvoliti da blagodati spoznamo tako što ćemo ih izgubiti. Allah dželešanu kaže u Kur'anu: "Vola in šekertum lezidennekum." Ako vi budete Allahu zahvalni, Allah subhanahu wa ta'ala će vam povećati svoje blagodati. Pa braću moja draga, da rezimiramo i da se vratimo na početak ovog našeg dersa, definitivno svi mi prolazimo kroz iskušenja. Neki ljudi to prikriju, neki to ljudi pokazuju, ali definitivno svaki insan, pokušaj, kad vidiš čovjeka koji je ono vesel, najizgled, ti bi rekao, on ima sve. Slobodno ga zuz prižeći, brate, da molim te, imaš ti iskušenja. Pa kad ti čovjek počne prižeći, dosta, molim te, nemoj više, alhamdulillah. U datom momentu prije toga bi rekao, ja bi se sa njim zamijenuo. Kad ti počne on pričati, neka te, ne diraj, ne želim da se mijenja. Pa mi svi imamo iskušenja. Najgore što smo spomenuli, smo to jutro, si volio sam da to dobro zapamtimo, najteža iskušenja su iskušenja u vjeri. Ako vidiš da te tvoje iskušenje poljuljalo, da tvoj namaz je postao upitan, da si pošao razmišljati o haramima, Allah mi svešnjih, to je najteži iskušenje. Izgubit ruku, izgubit nogu, izgubit posao, izgubit auto, ukralo mi, sve se to može nadoknati, osim vjeri. Najskuplja stvar koju imamo. Meni je žao što moram ovo reći, evo vi ste ovdje na zapadu. Mi muslimani, kamo sreći da ovom zapadu smo islam prezentovali kako treba. Nažalost, moramo cijelo vrijeme tim nevjernicima pojašnjenje kazati, muslimani su jedno, islam je drugo. Zato što mi ne predstavljamo taj islam kako treba. Wallahi, imamo nešto najskuplje na planeti, islam. Njegovi principi, njegovi temelji, njegovi postulati, njegove ljepote. I mi onda zakažemo u tome da se ponosimo time, da to praktikujemo. To sam čuo od vas ovdje, kad dok nisu muslimani došli u Europu, nisu oni znali šta znači vraćati satove u autima, pa su i muslimani to mi naučili. Ja, rab, jesmo li došli da ljude učimo zlu ili dobru? Pa nemojte da, ako već nas zadesi neki musibet, nemojte, vola teđal musibetena fi dinina, gospodaru, sam nas nemoj u diru iskušati. I ruke, i noge, i pare, i auto, sve će biti proć. Ali vjera, tako mi Allaha, rekao sam jutro, si to ponavljam sad, kad čovjek praktikuje vjeru, pa napusti, veoma teško je ući u srce tog čovjeka. Čuvajte svoju vjeru. Budite ponosni što ste se rodili kao muslimani. Budite svjesni da imate nešto što vrijedi cijelog dunjaluka. Boži poslanik kaže, dva rekiata sabaha, dva rekiata suneta sabaski, sune farza, bolji su od svega što sunce obasja. Dva rekiata. I mi nerijetko se Allah mi kockamo sa tim nijametima. Pazite, i time ću završiti ovaj svoj govor. Jedan grijeh može nekada biti razlog da se srce zapečati. Jedan grijeh, ti ne znaš koji, može biti razlogom da se srce zapečati. Nije isto kad uradi grijeh čovjek imućan i čovjek koji je siromašan. Zašto je došlo onim tamo hadisima Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, kaže, neće Allah pogledati na svojim danu u starca koji bludniči. Kad omladinac bludniči, to je grije. Ali možeš opravdati jer je omladinac, a starac, a bludniči. Kad za nečim nemaš potrebu i ti radiš taj grije. Pa te Allah učini neovisnim. Imaš sve i ti umjesto da zahvaljuješ na nijametima i na blagodatima, insan te Allahove blagodati i od zdravlja, i od novca, i od djeci, i od auta, i mira, insan to koristi na haram način. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učesti na putu istine. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milosti na sudnjem danu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih ljudi koji će onda kada izade se musibeti i ne da će ponašati se onako kako se ponašao Boži poslanik sallallahu alaihi wasallam. I na kraju, subhaneke Allahumma bihamdike, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah.